U Čačku je danas predstavljen projekat Pomoć pri zapošljavanju i samozapošljavanju ugroženih grupa koji finansira Švedska agencija za međunarodni razvoj SIDA u saradnji sa gradom Čačkom. Na čačanskom području program sprovodi nemačka humanitarna organizacija HELP. Projekat je namenjen za otpočinjanje i razvoj sopstvenog biznisa. Dana Mladenović iz Čačka se već nekoliko godina bavi podučavanjem školske dece svih uzrasta, konkurisala je za sredstva kao mali preduzetnik i namerava da novac u iznosu od 2000 evra uloži u opremu koju će koristiti za rad sa decom. Znači će puno nama, naravno preduzetnicima, koji smo preduzetnici koji krećemo, da kažemo, ovaj biznis i naravno da nam treba ta odskočna daska za sve. Nisam, ovo mi je prvi put i nadam se da će biti uspješno, da će prihvatiti tamo, da će imati, da kažem, odziva i za druge i, da kažem, jedna dobra šansa za sve preduzetnike da krenu, da rade, zato što je tako vreme, kriza, korona, znači. Pravo na projekat koji finansira Švedska organizacija SIDA imaju dugoročno nezaposleni mladi, Romi, sakupljači sekundarnih sirovina, žene i ostale ugrožene kategorije. Na području Čačka biće podržano 20 malih biznisa. Od ovog broja 17 će dobiti donaciju od po 2000 evra, a troje njih po 3600 evra. Znači, naši finalni korisnici su u obavezi da registruju svoju delatnost u skladu sa zakonom. Od nas mogu da računaju pomoć u vidu opreme, odnosno isključivo osnovno sredstvo za rad, znači nema gotovinskih isplata i to je za ovih 17 donacija, za ove 3 donacije to je za one koji planiraju da se registruju posle jednog radnika. Ono što je bitno da napomenem, znači da pod smislom start-up, odnosno početnika u biznisu, smatramo i one preduzetnike koji su registrovani do godinu dana. Znači, ukoliko oni konkurišu za iznos do 2000 evra, oni neće biti uslovljeni ničim, znači nemaju uslov. Ili one koji su registrovani do godinu dana, ukoliko konkurišu za donaciju 3600 evra, imaće obavezu prijavu jednog radnika. Za projekat samozapošljavanja grad Čačak svake godine konkuriše kod resornog ministarstva. U finansiranju danas predstavljenog projekta zapošljavanja i samozapošljavanja teže zapošljivih kategorija, lokalna samouprava učestvuje sa 30% sredstava. Ovo je nastavak započetog projekta. Ovo je već treća godina, četvrta godina kako sarađujemo sa organizacijom HELP, odnosno Švedskom agencijom za razvoj SIDA. Svake godine su različite mere koje oni sufinansiraju, ali uvek je akcenat na teže zapošljivim grupama, odnosno osobama sa invaliditetom, kao i na manjinama. Tako da je, kao što sam rekao, veoma značajan projekat za grad Čačak i nadamo se da će biti dosta zainteresovanih i da će sredstva biti namenski potrošene. Gojgić podseća da je iz gradskog budžeta za mere aktivne politike koje se odnose na stručnu praksu, samozapošljavanje i javne radove opredeljeno 10 miliona dinara. Ukoliko bude potrebno, za ove namene biće izdvojeno još sredstava iz tekuće budžetske rezerve.